Proteklog vikenda igrane su utakmice 10. kola fudbalske zone Centar, u kojoj igra većina klubova sa juga Srbije. Utakmice je pratio naš dopisnik iz Aleksinca Dušan Stevanović, pa da čujemo njegov izveštaj. U 10. kolu fudbalske lige zona Centar, Napredak iz Aleksinca pobedio je na svom terenu Zemljoradnik sa 3-2. Morava iz Žitkovca je igrala nerešeno kod kuće sa Jedinstvom iz Gornjeg Matejevca 1-1, dok je Moravica i Subotinca doživela debakl na svom terenu sa 1-5 od Deliskog Visa. Bukovnik iz Ražnja je takođe poražen u gostima od lidera na tabeli Brzog Broda sa 5-0. Rezultati 10. kola fudbalske lige zona Centar. Napredak Aleksinac Zemljoradnik 3-2, Moravica Deliski Vis 1-5, Malošište Rudar 2-3, Brzi Brod Bukovik 5-0, Morava Jedinstvo iz Gornjeg Matejevca 1-1, OFK Niš Orljane 2-3, dok će se utakmica Naisus Pukovac odigrati u sredu od 15 časova. Na prvom mestu je OFK Brzi Brod sa 24 boda, drugi je Deliski Vis sa 20 bodova, treće su Naša Krila sa 18 bodova, četvrta je Morava sa 17 bodova, peti je Pukovac sa 17 bodova, ali dve utakmice manje, šesto je Malošište sa 16 bodova, sedmo je Jedinstvo sa 15 bodova, na osmom mestu je Orljane sa 13, koliko ima i Napredak iz Aleksinca, deseti je Bukovih sa 12 bodova, na 11. mestu je OFK Niš koji ima 9 bodova kao i Rudar i Zemljoradnik, dok je na 14. mestu Moravica i Subotinca sa samo 2 boda, dok poslednja dva mesta drže Naisus sa jednim bodom i Vrtište bez bodova. Za televiziju Laser, Dušan Stevanović.